Umjesto 4 zaostale plate, Ana Teško iz Prnjavora, radnica s Kontoproma, dobila je otkaz. Njena djeca, kaže, bukvalno gladuju. Dijete 6. razred osnovne škole ide, vjerujte da ja nemam šta njemu dati kad dođe iz škole i kad ode gladan u školu, dođe iz škole gladan. Čovjek je vojni ratni, ali 30 maraka primanja imamo. Struja mi je isključena. Nema šta jesti. Čovjek i komšija neki dan dao vreću brašna. Slična je sudbina Zorice Karanović, također iz Prnjavora. S njom ne želi da priča ni finansijski direktor Elvir Jugo, za koje kaže da radnicama i fizički prijeti ako traže zarađeno. Mi smo išli u Prijedor 3 puta, prije 2-3 dana, samo što se čovjek ne udara s nama. Ja sam fino pitala da mi da namještaj u salonu, on kaže naruči sebi krevet pa kad ga dobiješ. Zbog svega što im se dešava, dvije radnice planiraju da sutra otpočnu štrajk glađu ispred zgrade opštinske administracije u Prnjavoru. Pozivaju i ostale koje su mahom u istoj poziciji da im se pridruže. Ta Elzabeta Josipović koja neće ni juče ni prije neki dan neće da uopšte da izađe pred nas da nas pozdravi i da razgovara s nama. Njen sin prolazi kraj nas kao da smo mi dvije kuje, a ne njihove najmenjice što smo radili 7 mjeseci. Elizabeta Josipović, vlasnica Skontoproma koja ima pogone u Prijedoru, Prnjavoru, Sanskom mostu i Ključu, nije se javljala na telefon, pa nismo mogli da provjerimo zbog čega radnicama ne isplaćuje plate, niti im uplaćuje doprinos. To se odnedavno smatra krivičnim djelom, pa eto prilike da se problemom pozabave i nadležni organi.